Kakav je ovaj micek? A ovaj tu? Gdje možemo vidjeti ova prekrasna stvorenja? Pozivamo vas na međunarodnu izložbu mačaka na Zagrebačkom velesajmu 18. i 19. rujna od 10 do 18 sati. Paviljon 8A. Povedite svoju obitelj i najmilije na ovo jedinstveno druženje mačkoljubaca. Na izložbi možete vidjeti neke od najzanimljivijih pasmina ili mačkina, kao što su ragdoll, bengalska, ruska plava, Maine Coon i mnoge druge. Ne zaboravite na ulazu predočiti digitalne ili papirnate potvrde o cijepljenju na COVID ili potvrdu o negativnom testu ili dokaz da ste preboljeli COVID. Vidimo se na međunarodnoj izložbi mačaka na Zagrebačkom velesajmu. Bokić mačkoljupci!